Iako smo to znali još i sinoć, kada smo i izvještavali ko je nominovan i ko bi to trebao da izađe iz popularnog reality programa Zadruga, ovoga puta je i zvanično. Bane Đokić napustio je sinoć najpopularniji reality program Zadruga. Darko je nakratko zamolio zadrugare za tišinu da bi pročitao i glasove. A glasovi su bili sljedeći. Takmičar, jedan imao je 92% glasa, a drugi je imao 8% glasa publike. Bane Đokić imao 8% glasa publike i da je on sinoć i izbačen iz najpopularnijeg reality programa Zadruga. On je nakon toga uputio se u studio Pink televizije kod Dušice Jakoljević, gdje je napisao pismo i saopštio ko će to biti novi vođa.